Uz dovoljnu količinu nabavljenog materijala za održavanje puteva i ulica u zimskom periodu, služba zimskog održavanja od petka je u pripravnosti zbog novih snežnih padavina i niskih temperatura. Od nekog vremena kada su počeli snežne padavine, ekipi su došli na teren, po takozvanim gorim selima, bacili su materijal, agregat na kritičnim mestima, a od 7 sati rade na svim drugim mestima gdje to nisu pokrili, tako da sad, kažemo, i glavni pravci su pokriveni materijalom. Mi smo izvršili dodatne nabavke materijala, agregata, kamen i soli, tako da ćemo do kraja zimskog održavanja zimske zone imati dovoljno materijala na raspolaganju. Dušan Ilić je ovom prilikom pojasnio šta podrazumeva održavanje puteva i ulica u zimskim uslovima. Zimsko održavanje puteva i ulica podrazumeva održavanje do nivoa prohodnosti vozila, da kažemo, i pešačkog saobraćaja. Tako da u tom smislu se reaguje i da sad su svi putevi na teritoriji opštine Paraćin prohodni, kao putevi prvog i drugog prioriteta, kao i gradske ulice. U slučaju nekih većih intervencija, pristupit će čišćenju kolovoza, sad to nije potrebno. Ilić je također apelovao na vozače da budu dodatno obazrivi prilikom vožnje i koriste odgovarajuću zimsku opremu. Apelujem na građane da zbog hladnog vremena moguće stvaranje poledice, da kažem i snežnih nanosa u nekom narednom vremenu, tako da je obavezna zimska oprema na primjer tako zvanim gornjim selima, na državnim putima u skladu sa uputstvima koje dao Auto Savez Srbije i nadležni organi. S obzirom na to da nije bilo veće količine padavina, sneg se nije dugo zadržao na kolovozima, ali su mere opreza neophodne zbog niskih noćnih temperatura što stvara uslove za pojavu poledice.